gledaoci, gledate 6 u 6. Haški sud je danas saopštio kako će presuda Radovanu Karadžiću biti izrečena 24. marta. Karadžiću će presuda biti izrečena na dan kada je NATO počeo sa bombardovanjem Srbije. Karadžić je optužen za genocid u Srebrenici, najgori masakr u Evropi od Drugog svjetskog rata, u kojem je pobijeno više od 8000 muškaraca. Srpske snage su u ljeto 1995. godine izvele muškarce i mladiće iz Srebrenice i poubijali ih u okolnim šumama. Tereti ga se i za granatiranje Sarajeva tokom opsade koja je trajala gotovo 4 godine i u kojoj je život izgubilo više od 5000 civila. Optužen je 1995. godine neposredno poslije rata, a napokon je uhapšen 2008. godine. Godinama je bio u bijegu i u srbijanskom glavnom gradu Beogradu prerušen radio kao New Age iscjeljitelj. Presuda Radovanu Karadžiću bit će izrečena 7 dana prije nego Vojislavu Šešelju, kojem će presuda biti izrečena 31. marta, nakon 13 godina od kraja procesa. Ekskluzivno za Face večeras govori đavolji advokat Peter Robinson. Robinson se smješkom najavljuje kako će Karadžić vjerovatno biti osuđen, te da će morati uložiti žalbu. Na najavu presude reaguje i Munira Subašić, predsjednica Udruženja Majki Srebrenice i Žepel. Oni su zajedno se i dogovarali šta će uraditi u Bosni i Hercegovini. Nadam se da će presuda biti bar ikoliko pravilna i pravedna, da će dobiti doživotno, da će odgovarati za genocid ne samo u Srebrenici, nego i drugim opštinama, poput Prijedora, Višegrada i da ne nabrajam sad. Ja i moje majke ćemo to pratiti i mislim da je vrijeme da im se presudi i da je vrijeme da odgovaraju za ono što su počinili, što su radili, što su odobrili, što su pomogli, što su učestvovali u svemu tome. Mislim da je ta presuda vrlo važna, ne samo zbog nas majki koje smo izgubile svoju djecu, ne zbog naših mrtvi, nego zbog naše djece koja ostaju iza nas. Najvjerovatnije je da tribunal neće osloboditi Karadžića. Ipak, prvo ćemo morati vidjeti presudu, ali na osnovu toga kako su slučajevi do sada prolazili na tribunalu, očekujemo da će vjerovatno obje strane biti nesretne i uložiti žalbu na presudu. Vijeće sigurnosti je osiguralo da mandati sudija ističu kraj marta. Dakle, mislim da je neophodno za oba sudska slučaja da završe svoj posao, tako da njihov raspored presuda prilično blizu kraja njihovog mandata. Ne mogu vam odgovoriti na to da li će doći do pomirenja ili će se nastaviti sukobi na Balkanu nakon Karadžićeve presude, jer ipak sam ja advokat gospodina Karadžića i moj posao je da ga branim kao individuu. Dragan Mektić je 24. decembra prošle godine u izjavi za Face najavio, a danas je konačno došao kraj Abu Hamzinom boravku u imigracionom centru Bosne i Hercegovine. Nakon 7,5 godina Abu Hamza se nalazi na slobodi uz određene mjere sigurnosti. Tokom boravka u imigracionom centru Abu Hamza je trebao biti protjeran iz Bosne i Hercegovine u Siriju zbog navodne prijetnje koju predstavlja po sigurnost Bosne i Hercegovine i njenih građana. U tom periodu pokušano je i njegovo protjerivanje u jednu od trećih zemalja, ali ni jedna od 39 mogućih nije ga htjela prihvatiti. Abu Hamzina porodica poručuje kako je ovo dan u kojem su dočekali pravdu. Na slobodu je pušten nakon što je Bosna i Hercegovina usvojila novi zakon o strancima, koji je usklađen sa evropskim standardima, te u potpunosti mijenja stanje i odnos prema strancima u našoj zemlji. Abu Hamza je još uvijek u pritvoru. Nisu pronašli još uvijek nikakve konkretne dokaze o tome da je on u stvari prijetnja. Šta je s tim onim za vrijeme, evo, vašeg mandata možemo reći, sve vrijeme u pritvoru? Šta je s tim predmetom? Nije tačno da nismo pronašli dokaze da je on prijetnja. On da nije prijetnja, ne bi bio čitavo vrijeme u imigracijenom centru i čitavo ovo vrijeme sud Bosne i Hercegovine ne bi potvrđivao sve odluke službe u smislu da je on prijetnja po nacionalnu bezbjednost. Dakle, to je činjenica da on prijetnja po nacionalnu bezbjednost Bosne i Hercegovine i činjenica da smo u smislu njegovih apelacija dobili sve te slučajeve, pa čak i presudu suda za ljudska prava u Strasburu u smislu da se on može protjerati iz Bosne i Hercegovine, ali je nastupila jedna, da kažem tako, nova okolnost, da je rat zahvatio Siriju gdje bi on trebao da bude vraćen i da onda po konvenciji ne možemo
i osobu deportovati u zemlju gdje može biti izložen fizičkoj torturi, smrti, nekoj vrsti proganjanja. I to je, da kažem, prilike u Siriji su obustavile čitavu tu proceduru njegove deportacije, inače bi to sve bilo završeno. Dakle, on je prijetnja po nacionalnu bezbjednost Bosne i Hercegovine čitavo vrijeme, i sa tog stanovišta on se nalazi čitavo vrijeme u imigracionom centru, ali je činjenica da novi zakon o strancima sada, obzirom da smo prihvatili direktivu Evropske unije, ugradili u naše zakonodavstvo u kome stoji da će maksimalna mjera moći da traje najviše 8 mjeseci, mi ćemo po isteku sad ovog rješenja njegovog najvjerovatnije biti u prilici da on će biti pušten iz imigracijom centra, ali on će i dalje predstavljati prijetnju po nacionalnu bezbijednost Bosne i Hercegovine i dalje ćemo raditi vrlo intenzivno i aktivno da bude protjeran, odnosno deportovan iz Bosne i Hercegovine. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović demantovao je za medije navode Fahrudina Radončića o dogovoru da će on biti predsjednički kandidat na narednim izborima. Stara boljka BH političara. Jedan u ploču, drugi u klin. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine i predsjednik SDA Bakir Izetbegović demantovao navode Fahrudina Radončića o dogovoru da on bude predsjednički kandidat na izborima 2018. godine ispred koalicije SDA-SBB. Dodao je da ne zna zašto je Radončiću trebalo da daje takve izjave, ali je ipak pozdravio jučerašnju izjavu Fahrudina Radončića da će nastaviti raditi na jačanju koalicije. Rekao je da će dok Radončić ima mjere zabrane s njim komunicirati preko drugih čelnika SBB-a. Također je najavio posjetu predsjednika Srbije Tomislava Nikolića narednog mjeseca. Radončić je po izlasku iz zatvora dio vremena odvojio da se sa stranačkim kolegama zabavi, pa je u Avazovom tornju prisustvovao fešti organizovanoj u njegovu čast. Iznad tornja zora sviće. Dobrodošao, predsjedniče. Tomislav Nikolić je najavio kako će pomoći Bosni i Hercegovini. Nikolić je pomoć najavio sa večere u Briselu na kojoj se razgovaralo o rješavanju migrantske situacije u Evropi. Rješenje migrantske krize nije ni u Beogradu ni u Zagrebu, već u Briselu, tvrdi Tomislav Nikolić, koji očekuje da će se članice Evropske unije uzdržati od jednostranih poteza. Evropska unija mora da zna da li su neke države već postigle kapacitet migranata koje mogu da prime, da li su blizu toga, da li su sabrali koliko još izbjeglica može da dođe u Evropsku uniju, da nas ne iznenadi jednog dana i kažu gotovo je, da nas Austrija ne iznenadi veoma bliskim zatvaranjem granice koje je najavila. Predsjednik vlade Slovenije večeras rekao jasno i glasno da će u roku dva dana i oni zatvoriti granice. On je o tome obavestio sve nas kroz koje migranti prolaze. Srbija ističe nije ugrožena i ima kapacitete za 3000 ljudi, koji su s obzirom na to da migranti u Srbiji čak i ne prenoće, uglavnom neiskorišteni. Međutim, cjelokupna situacija jeste alarmantna. Govori se o NATO brodovima koji bi kontrolisali sada ponovo more, pošto se očekuje čak i iz Libije nove izbjeglice. Ja sam rekao da Europska unija mora da ima rješenje.
da ne može da drži u neizvesnosti ostale države. Nikolić je izjavio da će Srbija pomoći Bosni i Hercegovini na putu ka Evropskoj uniji. Kao što i mi očekujemo pomoć od zemalja članica Evropske unije, tako i Bosna i Hercegovina može da očekuje pomoć od Srbije koja je kandidat i otvorila je prva poglavlja u pregovorima, tako da mi ne možemo da vam pomognemo oko NATO, ali ako Evropska unija sigurno može. Toliko u 6:06, poštovani gledaoci. U nastavku pogledajte novu epizodu Zelene trave. Vidimo se u 7:07 za 50 minuta.